Članovi Asocijacije mladih Stranke demokratske aktivnosti znaju cijeniti vrijednosti i značaj historijskih datuma iz naše novije prošlosti. Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine državni je praznik kojim se obilježava historijska odluka građana ove zemlje kojom su obezbijedili svojoj državi suverenost i nezavisnost. U znak zahvalnosti i sjećanja, delegacija Omladinskog saveza ASDA Cazin danas je posjetila centralno spomen obilježje šehidima, poginulim borcima i civilnim žrtvama rata u Cazinu, te polaganjem cvijeća i učenjem fatihe odala poštovanje onima koji su najzaslužniji za današnju slobodu o koju uživaju svi građani Bosne i Hercegovine. Aldina Osmančević, Omladinski savez ASDA. Na današnji dan prije tačno 20 godina naši građani Bosne i Hercegovine su se odlučili za nezavisnu slobodnu državu kako bi oni, ali svi mlađi naraštaj, mogli slobodno živjeti u njoj. Upravo zbog toga na nama mladima najveća obaveza da pamtimo, obilježavamo i poštujemo sve bitne momente historijske kroz koje je naša zemlja prošla u cilj postizanja svoje slobode. U ime Omladinskog saveza ASDA ovim prilikom upućujemo svim građanima Bosne i Hercegovine iskrene čestitke u povodu Dana nezavisnosti, ali isto tako u ime svi mladi upućujemo im veliku zahvalnost na tome što se nam obezbijedilo da živimo u nezavisnoj, suverenoj i demokratskoj državi. Njegovanjem i čuvanjem od zaborava svih najvećih vrijednosti i tekovina iz naše historije, koji su čvrsti temelj nezavisnosti i slobode današnje Bosne i Hercegovine, mladi Omladinskog saveza ASDA Cazin pokazuju da će ova generacija znate biti nosilac i garant očuvanja suverenosti i cjelovitosti naše domovine.